Kolega Hasanbegović, izvolite. Hvala lijepo. Poštovani, proteklih dana javno smo rekli gotovo sve što smo mogli reći o ovom jugoslavenskim komunističkim zloduhom nadahnutom nasrtaju na hrvatsko narodno pamćenje i skupštinskoj egzekuciji njihovih istaknutih simbola. Znali smo i znamo da je to u ovoj skupštinskoj konstelaciji uzaludno, jer imate moć provesti svoju volju, ali uvjereni da će doći trenutak kada će u ovoj istoj gradskoj skupštini učinci vašega protuhrvatskog štetočinskoga postupanja biti poništeni. Zato ne zbog vas, već zbog javnosti i hrvatskoga naroda tek podsjećamo. Zdvajati i jadikovati nad još jednom zagrebačkom jugoslavenskom posthumnom identitetskom egzekucijom simbola konkretnoga protujugoslavenskoga hrvatskoga nacionalizma i predkomunističkoga kulturnog i crkvenog života te građanskoga društva Filip Lukas, Antun Bonifačić, Ivan Evanđeli Šarić i Vladimir Arko je jalovo i besplodno i budimo iskreni 2025. predstavlja tek znak naše trenutne slabosti. Neumoljiva i neuboriva činjenica glasi: duhovni, mentalni, biološki, pravni i stvarni baštinici jugoslavenskih komunističkih egzekutora, a to ste gospodo vi iz Možemo i SDP dvoglave aždaje, što i ne krijete, još jednom će simbolički pogubiti upravo na današnji dan, na obljetnicu likvidacije Brune Bušića iz 1978. one koje su 1945. prognali iz hrvatskog narodnog, kulturnog i društvenog pamćenja. Niti u jednom trenutku nismo se obraćali vama, jer do vaše savjesti i političko-nacionalnog stava ne držimo apsolutno ništa. Nismo vas pitali ništa, niti tražili obrazloženje, jer o vašim ideološkim porivima i namjerama nikada nismo imali bilo kakve iluzije. Osim javnosti, obraćali smo se onima koji pred vašim protuhrvatskim nasiljem šute ili tek jalovo i kriomice zamuckuju, da se vlasi ne dosjete, čiji bi glas trebao odjekivati hrvatskim javnim životom, što sve svjedoči i o stanovitoj široj nacionalno-identitetsko-vrijednosnoj konfuziji i pustoši. Pitali smo se zašto šuti ili tek zamuckuje Matica Hrvatska, ipak se u zadnji tren stidljivo javilo pismom upućena i vama, kada se 2025. u ovoj gradskoj skupštini urinira po njezinem najvećem, najznačajnijem i nikad dostignutom predsjedniku Filipu Lukasu, lučunoši hrvatske kulture, intelektualnom oblikovatelju hrvatskog nacionalizma nasuprot jugoslavenskom svih inačica iz 1918. Zašto šuti o skupštinskoj egzekuciji Antuna Bonifačića, književnika koji je prije 1941. objavljivao matičnim nakladama? O Antunu Bonifačiću koji u progonstvu Buenos Airesu 1951. suobnovio u domovini zabranjenu hrvatsku reviju, intelektualni kulturni spomenik prognane i poražene Hrvatske 1945. Zašto o simboličkoj egzekuciji hrvatskog književnika Antuna Bonifačića i svoga društvenoga potpredsjednika izabranoga prije 1941. šuti Društvo hrvatskih književnika, gerijatrijsko sjelo
na zagrebačkoj adresi Trg bana Josipa Jelačića 7/1. Dakle, zašto o skupštinskoj egzekuciji Filipa Lukasa, jednog od očeva moderne hrvatske enciklopedistike, na čijim je temeljima pola stoljeća parazitirala i krležina protuhrvatska jugoslavenska leksikografija, šuti Leksikografski zavod. Tek usput Županijski sud u Zagrebu poništio je smrtnu presudu Filipu Lukasu koji je od 1945. u odsutnosti donio jugoslavenski komunistički prijeki sud. Zašto o skupštinskoj egzekuciji Filipa Lukasa, jednog od očeva hrvatske geografske misli kao znanstvene discipline, surednika znamenitog zemljopisa Hrvatske, šuti Hrvatsko geografsko društvo? Zašto o valjanju po blatu imena jednog crkvenog prelata i skupštinskoj egzekuciji vrh bosanskog nadbiskupa Ivana Evanđelista Šarića, znamenitog prevoditelja Svetoga pisma, jednog od simbola i stjegonoša crkvenog i narodnog identiteta Hrvata katolika u Bosni i Hercegovini do 1945. koju ironijom povijesti danas provodi družina gradonačelnika svećeničkog sinovca, šute zagrebačka i sarajevska vrh bosanska nadbiskupija, bivši i sadašnji tajnici biskupskih konferencija. Zašto o posthumnoj egzekuciji industrijalca Vladimira Arka šuti Hrvatska gospodarska komora? Dakle, koje su bitne činjenice koje javnost mora znati? Gospodo iz Možemo, iz SDP-a, vi ste naručitelji i skupštinski egzekutori, ali budući da među vama u ovoj skupštini nema niti jednoga koji je ne pročitao slovo već ikad i čuo za ova imena, posegnuli se za vanjskom suradnjom ideološke komisije Goldstein-Klasić dokumenta koja je nadahnuta optužnicama i presudama iz zloglasnih sudova, kapetana Vlade Ranogajca, suca komande grada Zagreba, koji danas naravno ima ulicu u gradu Zagrebu. Tako je nastala ova inicijativa i njezino intelektualno uvredljivo obrazloženje kao petparački jeftini ideološki pamflet i škrabotina, te kao nakupina notornih te činjeničnih i historiografskih nedokazivih laži. Dakle, kao vrhunac perverzije i travestije prije nekoliko dana i gospodin Goldstein, kada sam ga suočio s činjenicama, javno je rekao eto da su se u barem jednom slučaju zabunili. Zaključno, ima li nešto potencijalno u ovoj vašoj inicijativi? Ima. Otvara se prostor da u promijenjenim okolnostima hrvatski velikani ne više na periferiji, već u središtu grada glavnoga Zagreba dobio ulice koje zaslužuju i zapamtite gospodo, batina koju držite u ruci ima dva kraja. Hvala vam.